želim da se zahvalim ministarki na ovom sporazumu koji smo potpisali, memorandum za unapređenje mogućnosti škola u našoj opštini. Konkretno se radi u školi koja je osnovnoj školi koja je u Skoraću. Opet na Tuzi se finansirati dio što je vezano za parking i poligon, tako da ne samo tu nego i u komunikaciji sa ministarkom pričali smo da i u drugim školama u okviru naših mogućnosti da unaprijedimo mogućnosti u teritoriji naše opštine. U pitanju je memorandum koji se odnosi na školu Jedinstvo. Zajedničkim snagama opština i Ministarstvo prosvete, nauke i inovacija će značajno unaprijediti kvalitet obrazovne infrastrukture. Ono što je jako važno jeste da ovo je jedan lijep primjer kako državne institucije i lokalne zajednice mogu sarađivati i kako samo zajednički možemo ostvariti rezultate koji su nam potrebni kada je u pitanju obrazovanja.